Današnjoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Šidu odazvalo se ukupno 50 davalaca. Krvi je dalo 43, od toga dve žene, a jedno lice je po prvi put pristupilo davalaštvu. Kako saznajemo, akcija je protekla po planu. Što se tiče današnje akcije, protekla je u najboljem redu i odziv davalaca je bio prema očekivanom, onako kako su i naši saradnici iz Crvenog krsta Šid i najavili da će otprilike biti taj broj davalaca i zaista je tako i bilo danas, tako da eto, zadovoljni smo. Uvijek nam je dobro kada je prema očekivanom i kada premaši naše očekivanje, u svakom slučaju bolje nego kada ih ima manje od očekivanog broja. Da li je neka krvna grupa bila posebno potrebna ili su sve jednako važne? Pa nama su sve jednako važne krvne grupe jer naši pacijenti su sa svim krvnim grupama, ali uvek su nam bitni i davaoci koji imaju krvne grupe sa negativnim RK faktorima. Jer je to malo ređe, a naši pacijenti su i sa negativnim RK faktorima, tako da sve krvne grupe sa negativnim RK faktorima također uvek su dobrodošli i uvek postoji povećana potreba za negativnim, ali i za svim ostalim. Naravno, to ne umanjuje značaj ostalih krvnih grupa. U okviru lekarskog pregleda davaoci krvi se izjašnjavaju o svom zdravstvenom stanju, eventualnim terapijama, ali i podvrgavanju tetovaži ili pirsingu. Evo zašto. Zbog potencijalnog rizika uvek je bitno da prođe 6 mjeseci od tetovaže i od pirsinga. Znači, bilo šta što, i čak i od akupunkture. Znači, šta god je u pitanju bockanje, bilo kakvo, iglama, neophodno je da prođe 6 mjeseci. Organizatori akcije Crveni krst Šid i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine za svakog davaoca obezbedili su osveženje i skromni poklon. Naredna planirana akcija u Šidu biće održana 25. decembra.